Spremni za put i željni novih izazova. Takva je bila slika ispred stadiona fudbalskog kluba Jedinstvo pred polazak pionirskih selekcija na pripreme u Igalo. Pripreme u nekom drugom mestu su tradicija i potreba za klub, kako bi deca pored fizičke spremnosti osnažila i kolektivni duh. Biće teško, ali to će sve nadoknaditi kad budemo igrali utakmice ove prvenstvene za Vojvođansku ligu. Biće teško, ali mora da se izdrži. Trenam fudbal skoro 10 godina i vrlo verovatno da će biti naporno, ali atmosfera će biti drugarstva i verovatno će se to vratiti na svoje tamo negde u maju. Pripreme su u smislu da se družimo i da steknemo fizičku spremnost, da možemo da odgovorimo na zahtevima vezano za kvalitetnu ligu Vojvodine u kojoj se mi takmičimo. Ali prevashodno je na akcenat na atmosferi, da otprilike shvate dečaci šta znači biti sportista i kako treba se ponašati na terenu i van njega. Odlazak i boravak na Crnogorskom primorju realizuje se zahvaljujući roditeljima i sponzorima, a posebno opštini Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem, koji je uvek imao sluha za podršku sportu. Naglasio je Mihal Hric, predsjednik fudbalskog kluba Jedinstvo Stara Pazova, zahvalivši se za finansiranje putovanja. Svaki put kad idemo takve puteve, opština nam obezbedi autobuski prevoz. Predsjednik opštine ima smisla što se tiče sporta, naročito fudbala, jer bavi se fudbalom dugi niz godina, a ne samo fudbal, već sport, i mogu vam reći da opština dosta ulaže u sport. 39 momaka će sa svoja tri trenera u narednih 6 dana usavršavati svoje sportske veštine na Crnogorskom primorju u susret novim takmičenjima u Vojvođanskoj ligi.